Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da očekuje iznenađenja na sastanku Beograda i Prištine u Vašingtonu naredne sedmice. Suština je da Abdullah Hoti i albanski zvaničnici govore da idu po priznanje u SAD. Bilo je i nezvaničnih izjava lidera u regionu da ću morati da potpišem sve što se stavi u Vašingtonu. S pažnjom sam to saslušao. Očekujem iznenađenje, ne libim se da to kažem, a izvinuću se američkoj administraciji ako ga ne bude, rekao je Vučić za TV Pink. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će u dvodnevnoj poseti Sloveniji, gde će učestvovati na liderskom panelu 15. Bledskog strateškog foruma Evropa posle Brexita i COVID-19. Tokom boravka na Bledu predsjednik Vučić imaće i bilateralne susrete sa predsjednikom Slovenije Borutom Pahorom, predsjednikom vlade Slovenije Janezom Janšom, kao i sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika Srbije. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je penzionerima da budu spokojni jer penzije ne samo da će biti sigurne i redovne, već i povećane, i to, kako je istakao za Pink, ne beznačajno veće. Također najavio je da će država tražiti da se uveća minimalna zarada u 2021. godini i da će pomoći poslodavcima kroz uvećanje neoporezivog dela osnovice kako ne bi počeli da otpuštaju radnike. Koronavirus je u Srbiji od početka epidemije registrovan kod 31.207 osoba, a zabeleženo je 709 smrtnih slučajeva, pokazuju podaci sa sajta covid19.rs. Nadležni apeluju na građane da kada se vrate iz inostranstva imaju još veći stepen predostrožnosti i poručuju da svi moraju da raspodele odgovornost i budu čuvari sopstvenog zdravlja. Krizni štab je preporučio 10 dana karantina za decu koja se vraćaju iz inostranstva. Također, juče je doneta odluka da se rad ugostiteljskih objekata koji imaju baštu produžava do 1 sat posle ponoći, dok se rad trgovinskih objekata produžava do 23 časa. Maksimalan broj osoba u zatvorenom prostoru i na javnim okupljanjima na otvorenom povećava se sa 10 na 30. Epidemiolog Predrakon je rekao danas da su podaci o koronavirusu dobri i da ukazuju na poboljšanje situacije, ali je upozorio da je virus i dalje sa nama i da bi trebalo shvatiti da će ostati još dugo. Grčka vlada produžila je meru zabrane ulaska u tu zemlju za građane određenih zemalja, između kojih je i Srbija. Mađarska će u potpunosti zabraniti pristup svojoj teritoriji strancima od utorka 1. septembra kako bi smanjila broj zaraženih koronavirusom, saopštila je tamošnja vlada. Prve nedelje septembra saobraćajno preduzeće Lasta Stara Pazova sve učenike sa teritorije opštine Stara Pazova prevoziće besplatno. Potrebno je samo da učenici kupe karton na šalteru autobuske stanice po ceni od 40 dinara, koji overava opštinska služba radi kasnijeg regresiranja troškova prevoza. Sa tim kartonom putovaće besplatno tokom prve nedelje nove školske godine. Kako je za Radio Televiziju Stara Pazova istakao direktor Zoran Tomašević, mesečne markice za septembar kupovaće se za pola meseca. Procedura kupovine markica ostaje ista, samo će biti potrebno da učenici službenicima Laste naglase kojim danima putuju u školu, što će biti evidentirano na mesečnoj markici. Lasta nije menjala cene prevoza. Đački polasci i udarni termini od 1. septembra 2020. godine biće ponovo u funkciji u javnom saobraćaju posle višemesečnog prekida zbog aktuelne epidemije. Suma od 60.000 evra koja je bila potrebna za lečenje 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša, koji se već 3 godine bori sa akutnom limfoblastnom leukemijom, prikupljena je u potpunosti. Subotić putuje u Nemačku gde će primiti nekoliko terapija u borbi sa opakom bolešću. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da se na državnom putu 1A reda broj 2 autoput Miloš Veliki od petka do nedelje u popodnevnim i večernjim satima očekuje povećan intenzitet saobraćaja. Duž autoputa Miloš Veliki na portalima sa izmenljivom saobraćajnom signalizacijom biće istaknuta obaveštenja o zadržavanjima na naplatnim stanicama i stanju na autoputu. Apeluje se na učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima
na putu drže bezbedno odstojanje i poštuju saobraćajnu signalizaciju. Dečija predstava u okviru kulturnog leta Šašavi obućar danas stiže u Stare Banovce i Vojku, a sutra u Staru Pazovu. Inače, najmlađu publiku očekuju pozorišne predstave na otvoreno sve do četvrtka 3. septembra, najavljuje organizator Centar za kulturu Stara Pazova. Predstave su besplatne za posetioce i izvode se uz poštovanje svih mera koje nalaže trenutna epidemiološka situacija. 4. kolo Srpske lige Vojvodina igra se ovog vikenda. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca će igrati protiv Slogi iz Čonoplje. Dunav iz Starih Banovaca gostuje u Vršcu ekipi OFK, dok će Jedinstvo u nedelju na svom terenu igrati protiv Mladosti iz Novog Sada. Novak Đoković plasirao se u finale Cincinnati Mastersa pošto je u polufinalu savladao Španca Roberta Bautistu Aguta posle preokreta u tri seta sa 4-6, 6-4, 7-6. Za 35. Masters titulu u karijeri Đoković će sutra igrati protiv Kanađanina Miloša Raonića, koji je u prvom polufinalu pobedio Stefanosa Cicipasa sa 2-0. Balkansko poluostrvo će tokom vikenda biti najtopliji deo Evrope. Dakle, sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Na jugu Banata povremeno jak. Jutarnja temperatura od 15 do 23, a maksimalna dnevna od 34 do 36 stepeni. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda navode da će tokom vikenda zbog ekstremno visokih temperatura na snazi biti narandžasti meteo alarm, što znači da su vremenske prilike opasne. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz RTV Stara Pazova.